sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U 87. godini preminula je nekadašnja istaknuta jugoslovenska i albanska umetnica Nedžmije Paraguša. Nedžmija Paraguša, poznata i priznata pevačica narodnih pesama i operskih arija, preminula je. Nedžmija Paraguša bila inspiracija mnogim generacijama. Rođena je 7. maja 1933. godine u selu Paraguša kod Mileševa na Kosovu i Metohiji. Često je proglašavana kraljicom narodne muzike i bila poznata u bivšoj Jugoslaviji, Balkanu i svetu po svom veoma specifičnom i raskošnom vokalu. Njena muzička karijera trajala je 40 godina, a igrala je u 11 jugoslovenskih filmova.